U okviru partnerske saradnje između Tehničkog fakulteta Politehnika iz Temišvara i Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin iz Zrenjanina, a na osnovu dugoročnih zajedničkih projekata, u Kaštelu Ečka počela je dvodnevna radionica u okviru projekta Održivi razvoj kroz unapređenje istraživačkih stimulacija u zaštiti i pristupu potencijalnim pretnjama životnoj sredini. Zajednički stav dve visokoškolske ustanove sa obe strane granice je da se kvalitet života na svim nivoima može osigurati jedino regionalnom saradnjom dva fakulteta, kako bi se omogućio i sveukupni održivi razvoj regiona istorijskog Banata. Dekan Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin, profesor dr. Milan Pavlović, je u izjavi novinarima pre početka radionice rekao da projekat koji se sada sprovodi treba da omogući da Zrenjanin dobije prvu laboratoriju za kontrolu kvaliteta vazduha. U realizaciji IPA programa prekogranične saradnje, u kojoj se realizuje i projekat ove pokretne laboratorije, veliku ulogu imala je i Evropska komisija, koja je finansijskom donacijom omogućila početak realizacije ovog važnog projekta. Mi smo partner na ovom projektu već sa Univerzitetom Politehnika iz Temišvarom, drugim po veličini univerzitetom u Rumuniji. Mi već treći grant uzastopce imamo projekte. Iz prethodnog granta smo kupili opremu za mobilno praćenje kvaliteta vazduha. Iz ovog projekta kroz opremu treba bez PDV-a 98.000 evra da realizujemo. Znači iz svakog projekta ulazimo u sve veću i veću sumu za opremanje fakulteta i laboratorije za zaštitu životne sredine. Treba da dobijemo za ti 98.000, uzimamo najsavremeniju opremu, pre svega 20 računara koji paralelnom vezom treba da omoguće simulaciju svih scenarija mogućih akcidentnih, kako u zagađenju vazduha, tako i u zagađenju voda, i praćenje tih zagađenja sa najsavremenijim svetskim softverima koji danas postoje, što će nam omogućiti ne samo lokalizovanje i praćenje mogućih situacija koji se mogu desiti na regionu Banata i na nacionalnom nivou, već istovremeno uvođenje svih naših studenata u najsavremenije alate za praćenje takvih situacija. Znači ova jedna laboratorija za praćenje vazduha je najsavremenija, faktički biće najsavremenija laboratorija i najopremljenija za praćenje kvaliteta vazduha u Srbiji, i postaćemo jedan centar što se toga tiče ovde. A da ne kažem što će naši studenti sutra sa najsavremenijim pristupima u praćenju takvih situacija moći da rade i da primenjuju to, da li u privredi, da li u nekim drugim situacijama. Dr. Pavlović je istakao da će potpuno opremanje laboratorije biti okončano do kraja ove godine, a do sada je veliki deo potrebne opreme već obezbeđen. Govoreći o radionici koja će trajati dva dana, dr. Pavlović je rekao da je interesovanje za njeno održavanje prevazišlo sva očekivanja. Što se tiče samoga workshopa, mi ovde imaćemo između 70 i 100 učesnika, što predstavnika univerziteta, što predstavnika instituta iz zemlje, koji će izlagati svoje iskustva iz problematike koja je predmet ovog workshopa. Imamo 18 izlaganja, to su sve ili profesori, eminentni istraživači koji se bave ovom oblašću, i vidim da je interesovanje vrlo veliko. Kao što vidite, gužva je velika i mislim da ćemo se stvarno družiti ova dva dana, a da će ovi rezultati imati interes ne samo za istraživače, za fakultet, već uopšte i za privredu. Opredeljenost ove regije prema poljoprivredi, prema prehrano-prerađivačkim kapacitetima, a njih neće moći da bude i neće biti prepoznati kao kvalitetni ukoliko nema kvalitetnog ambijenta, odnosno kvalitetnog praćenja životne sredine. Ova laboratorija omogućava jedan takav pristup. Radionicu su na početku rada pozdravili predstavnici lokalne samouprave i Srednjobanatskog okruga, kao i predstavnici Privredne komore Srbije. Tokom odvijanja radionice svoje veoma kvalitetne i sadržajne radove predstavili su naučni radnici, predstavnici Pokrajinskog sekretarijata za zaštitu životne sredine, kao i predstavnici Tehničkog fakulteta iz Novog Sada i Fakulteta Mihajlo Pupin. Većina radova odnosila se na probleme vezane za efikasne metode otkrivanja i saniranja posledica zagađenja vode i vazduha na teritoriji Srbije i Banata, kao i mogućim rešenjima i metodama kojima se obezbeđuje postojanje zdrave životne sredine i održivog razvoja našeg regiona sa obe strane granice. Prvog dana rada predstavljeno je ukupno 13 radova. Radionicu u okviru projekta prekogranične saradnje podržale su Vlada Republike Rumunije i Srbije, kao i Evropska komisija i Evropska unija.